Čelnici EMEA, Fiat i Abarth brendova spremni su i željno iščekuju da evropski rally šampionat ponovo počne. Tokom svoje 70-godišnje istorije Abarth automobili su učestvovali na svim evropskim šampionatima i ostvarivali pobede. Tako je i sa Abarth 124 rally modelom koji je pobedio u skoro 100 klasa. U 2019. godini model 124 rally osvojio je 57 prvih mesta, učestvovao u 88 takmičenja. Pa se čeka da se ovaj takmac vrati na stazu i nastavi da niže pobede. Abarth Rally Cup predstavlja spektakularan događaj jer je mešavina brzine i avanture, a od vozila zahteva da izvuku svoj maksimum na različitim terenima. Takmičari voze automobile, osim na različitim stazama i terenima i u različitim vremenskim uslovima, od kiše preko sunčanog vremena do vožnje na izuzetno visokim temperaturama.